kocka, 55. praznika Mimose, krenula je iz Beograda. Mažuretke, bombonjeri i predstavnici NVO Maškare podepilovali su centrom grada. Pa, kao i uvijek u Beogradu, kod kuće, uvijek je ovdje lijepo i najavljujemo početak praznika Mimoze i mislim da će dosta ljudi iz Beograda i Srbije doći na ovogodišnji praznik Mimoze. Fenomenalna, znači, atmosfera nazad zadnjih godina, znači zadnjih 55 godina u Hercegovom se slavi fešta u februaru i cveta Mimoza i to je to ovdje. Prije neki dan bilo minus 7-8, a u Hercenovome 25. Dođite, svi ste dobrodošli, čekamo vas da vas ugostimo i pozdrav za sve ljude iz Beograda i Srbije. Promocija Mimoze krenula je iz Beograda. Ja ću vas zapitati konkretno o hotelima. Da li ste razgovarali sa hotelijerima u Hercegovskoj opštini? Koji će biti hoteli otvoreni i šta slijedi nakon ove promocije? Pa, bit će nekih 10 hotela otvorno, popunjenost je, mogu reći slobodno izvanredna, mada je ovo već i, da kažemo, sami finiš, znači za nekih 20 dana i počinje Mimoza. Konkretno hotel u kome ja radim je pun 100% i čak smo jedan objekat privatan od 50 krevet uspjeli da popunimo i interesovanje je još uvijek stvarno veliko, pogotovo ovim zadnjim danima, bukvalno se ne prođe dan da se upit neki za neku grupu od 50 ljudi minimum ne pojavi, tako da interesovanje je stvarno veliko, ali to je bilo i prošle godine, čak smo bili svjedoci da se i Budva i Kotor i Tivat i Trebinje popunjavaju na konto Mimoze, tako da kažem, i interesovanje za Mimozom. I to je ono kad je pitanje taj prvi vikend, to je interesovanje najveće. Već drugi i treći vikend nisu, da kažem, nisu toliko interesovanje. Sad mi recite, koji gosti pretežno dolaze u Novik? A ono što je evidentno, to je da je ogromna većina gosti su iz Srbije, Bosne i Hercegovine, ima jedan broj gosti iz Makedonije, ali nekako je to i normalno, jer ovaj program koji smo mi koncipirali u Mimozi je njima najviše prilagođen, znači nekom našem govornom području, a da bi se to nekako, eto da kažem, mijenjali, o tome se često priča, da li bi mogli da je prekomponujemo, da bude interesantna i gostima inostranim, tu već ne može ni grad sam da uradi mnogo, bitna je ta avio dostupnost, jer Hercegovina je inače, da kažem, izraženo za strane goste avio destinacije, tako da je tu potrebno dati dosta više na povezivanju u ovom periodu godine, da bi to možda moglo da se koncipira, tako da bude i stranim gostima zanimljivo. Ja sam zaista večeras presrećan ovdje sa ovim defileom koji se tradicionalno pravi, pogotovo kad je to 55 godina Mimoze. Ovo je prilika da Beograđani dođu na praznik Mimoze. Ja naravno sam skoro stalni gost u Herceg-Novom. To je prilika da mi koji vodimo opštine, pored turizma gdje Herceg-Novi zaista je dosegao ozbiljne visine, razmenimo mišljenje o drugim temama.